Šef evropske delegacije u Crnoj Gori Leopold Maurer ponavlja da i dalje u zemljama u regionu, uključujući i Crnu Goru, ostaje problem korupcije i organizovani kriminal. Sljedećeg mjeseca ćemo dovesti naše eksperte ovdje i u ostale zemlje regiona da pogledaju slučajeve, da pogledaju statistiku. Zašto nema slučajeva organizovanog kriminala koje su možda počinile takozvane krupne ribe? Situaciju ćemo vrlo, vrlo dobro razmotriti i bit ćemo u kontaktu sa vlastima da izrazimo našu zabrinutost, ali im također pomognemo da urade više u toj oblasti. Maurer očekuje da će zvanični Brisel završiti odgovore na upitnik sredinom naredne godine i da će ga tada predstaviti članicama Unije. Ističe da do tada Crna Gora može i mora stvoriti bolje administrativne kapacitete za predpristupne pregovore. Stoga, dodaje Maurer, treba dosta razmisliti o kvalitetu odgovora. U julu je Evropska komisija predala upitnik. Mislim da je vrlo kratak period da Crna Gora već odgovori. Vrlo dobro znam da su svi ministri, institucije, parlament vrlo dobro uključene u odgovaranje na pitanje. Vrlo smo srećni da Crna Gora drži do slogana kvalitet prije nego brzina. Šef evropske delegacije kaže da je srećan zbog toga što će građani Crne Gore od 19. decembra slobodno putovati Evropskom unijom bez viza. Naravno, kaže Maurer, tu će postojati određeni tehnički detalji koje će građani morati da znaju i o kojima će ih Unija vrlo brzo upoznati.